ne citiraju zbog gluposti. Gost dnevnika u nastavku, premijer kantona Sarajevo, Elmedin Konaković. Dobro vam večer i dobrodošli. Dobro večer, pozdrav vama i vašim gledalcima. I za vas su 2 godine, 7 mjeseci od preuzimanja mandata. Ako sam u pravu, idemo redom. Šta ste zatekli u financijama, kakvo stanje, kako je danas? Tako je, 2 godine, 7 mjeseci i nama prošli kao 2 dana i 7 sati. Zatekli smo kanton u jako teškoj situaciji, zaista sa akumuliranim deficitom. Govorilo se o toj brojci od 90,5 miliona, a onda smo evidentirali još preko 30 miliona tužbi koje su također dio deficita, a onda nam je u toku mandata došlo još 10 miliona tužbi, tako da je taj iznos preko 130 miliona konvertibilnih maraka. Ja nekoliko plastičnih primjera uzimam za pokaz, recimo činjenica da, ne znam, djeci u osnovnim školama ili firmama, dobavljačima nisu bile plaćene užine po 6-7 mjeseci i da je bilo ugroženo mnogo segmenata života s aspekta ekonomije, je bio pokazatelj u kakvom stanju se kanton nalazio, nažalost, zbog svih tih političkih previranja i nekih drugih situacija u kantonu. Danas je kanton Sarajevo, evo, prije nekoliko dana imao rebalans budžeta sa 37 novih miliona za kapitalne investicije, sa značajno smanjenim javnim dugom, sa platama koje su pomjerene 15 dana prema polovini mjeseca i koje su uvećane u osnovici za sve naše učitelje, za naše policajce, za državne službenike, dakle i još druge kategorije, i koji svoje obaveze danas izvršava dan za dan. Danas u kantonu Sarajevo ne postoji ni jedna neplaćena faktura i mislim da će pogotovo novi budžet, čiji smo nacrt utvrdili danas, pokazati kako se brzim koracima stabilizacija ekonomska pokazuje kroz ove kapitalne projekte i mnogo dešavanja koja će biti vrlo brzo vidljiva u kantonu Sarajevo. Šta su prioriteti u budžetu za narednu godinu? Pa mi smo i definisali u skladu sa problemima. Dakle, prioritet broj 1 je vodosnabdjevanje, prioritet broj 1, dakle, u financijama jeste podrška VIK-u i svim aktivnostima koje se tamo dešavaju. Ostale stvari su, dakle, gras, naravno, kao također gorući problem, a onda smo izdefinisali nekoliko prioriteta dugo godina zanemarenih. Recimo, ta investiranje u opremu, u zdravstvu je nešto što nas jako puno pravi nam jako puno problema, dugi niz godina imamo te liste čekanja zbog nepostojanja adekvatnih aparata. U rebalansu smo išli sa oko 7 miliona, nešto malo preko kapitalnih investiranja u zdravstvu. U novom budžetu imamo još 4 ili 5 miliona također za nabavku opreme. Onda idemo redom za saobraćajnu infrastrukturu, ta naša prva transferzala, za MUP počinjemo graditi novu zgradu, a kupili smo 120 vozila, kupujemo još vozila u iznosu od 3 miliona konvertibilnih maraka, dinamiziramo kupovinu stanova za borce. Podsjećam da je i to procedura ili projekat koji je stao nekoliko godina do dolaska ove vlade, a u mandatu, evo, samo u ovih godinu i pol dana bit će, čini mi se, 50-ak novih stanova za porodice šehida, poginulih boraca, demobilizovane borce. Dakle, u svakom od ministarstava smo napravili ozbiljne iskorake u kapitalnim investicijama, da ne nabrajam one najsitnije. Evo, povećali smo dječji doplatak, subvencije za one koji prelaze na plin kako bismo smanjili zagađenje u kantonu Sarajevo, saniranje deponije kao kapitalni projekat. Dakle, u obrazovanju imamo 3 novo otvorene škole u mandatu ove vlade, 6 potpuno rekonstruisanih, 2 se sad grade na aneksu i na Šipu, 2 sale sportske Dobroševiću Majblažuju i mogao bi, čini mi se, ovako nabrajati još dugo, evo, da damo prostor za neka druga pitanja. Pomenuli ste GRAS, javni gradski prevoz, kakve su promjene tu učinjene? Ljudi koji se voze autobusom su možda najobjektivniji ili mogu trenutno govoriti o pomacima u GRAS-u. GRAS nakon 9 godina ima pokrivene sve autobuske linije, 83 autobusa ili 4 čak imamo na stanju, dakle, koji svakodnevno saobraćaju na svim relacijama. Centrotrans pokriva drugi dio grada u kom su oni nosioci tih linija i pod prvi put nakon 9 godina autobuski saobraćaj uz tramvajski funkcioniše apsolutno, u apsolutnom iznos u apsolutnoj potrebi. Kombi će biti, čini mi se, već naredne sedmice nekih 20 ili 25 vozila, tako da ćemo i taj dio sistema riješiti. Imat ćemo potpuno pokriven javni gradski prevoz, što po mom mišljenju je osnovna funkcija. Još uvijek je to preduzeće koje pravi gubitke, mnogo manje nego što je pravilo na početku rada ove vlade. Preko 300 ljudi manje radi u GRAS-u od kad smo mi došli, a pogledajte, uspostavljeni sistem svih autobuskih linija, a tramvajske, kao što sam rekao, već funkcionišu. Dakle, i naravno, prihodi su povećani s obzirom na neke troškove koje imaju. Nisu to tako značajni pokazatelji da se možemo hvaliti da je GRAS stabilan. Ja sam više puta govorio, GRAS nikada neće biti u plusu. Za nas je bitno da funkcija gradskog prevoza funkcioniše i da ti gubici budu podnošljivi. Čini mi se da smo ovih nekoliko mjeseci prinudne uprave uspjeli napraviti te velike iskorake, mogu slobodno reći, u smislu organizacije gradskog prevoza. Kazali ste najvećim dijelom rebalansom budžeta, dakle najveći dio sredstava otišao za zdravstvo. Zdravstveni radnici sutra prekidaju štrajk. Šta je dogovoreno?
Pa eto i to je jedna zaista, mogu reći, vrlo, vrlo afirmativna stvar kad reći o mandatu ove vlade. Doživjet će ozbiljno povećanje uposlenici u zdravstvenim ustanovama, dakle ono se kreće između 10 i 15 i možda nešto malo preko posto za ljekare i stomatologe, dakle sa sindikatom zdravstvenih radnika. Dogovorili smo cijenu rada da je to 2,60 ta satnica, da je 37,5 sati radna sedmica i da je 0,5 minuli rad. Dakle, zahtjeve koje su oni na kraju u nekom kompromisu ipak ponudili smo prihvatili, to će nas koštati negdje oko 19 miliona konvertibilnih maraka. Našli smo ta sredstva jer smo u ovoj oblasti brže stabilizirali financije nego ove dobre financije u kantonu. Tamo smo oslobodili brže više kapitala nego što je to recimo procentualno u kantonu na budžetskim korisnicima i zato smo bili u prilici nešto malo više nego ostalima povećavati plate uz ove intervencije ili investicije u kupovinu magneta, u kupovinu gama kamera, aparata, u kupovinu novih rentgena, novih laboratorijskih, dakle laboratorijske opreme i niza drugih potrepština. Mislim da će do kraja ove godine možemo konstatovati da će u potpuno drugom ambijentu raditi naši zdravstveni radnici i nadam se da će na tom nivou poboljšati zdravstvenu uslugu građanima zbog kojih smo svi tu. Kultura i sport, šta je učinjeno na tom polju? Sarajevo je dugo generalno i prije ove vlade bilo oaza u kojoj svi koji imaju probleme u financijama, u kulturi i sportu, dakle, obraćaju se kantonu Sarajevo. Čini mi se da već zadnjih 15 godina je postalo normalno da kanton finansira i nacionalne reprezentacije, da je domaćin, osim fudbalske koja je tek došla u Sarajevo, svim ostalim nacionalnim savezima, da finansiramo i sportaše čak iz drugih kantona. Preko 5 miliona imat ćemo novca namijenjenog za sport. Podsjećam da recimo država i federacija zajedno nemaju ni pola od tog iznosa. Ove godine smo se opredijelili za infrastrukturalne kapitalne projekte u sportu. Evo, izdvojili smo u rebalansu novac za stadion Željezničar, da uredimo tu travu na Grbavici, da uredimo travu na Koševu, da sa opštinom Centar Gore uredimo kompletan stadion Koševo. Pomoći ćemo izgradnju južne tribine fudbalskog kluba Željezničar. Krećemo izgradnju sportskog centra na Trnovu, dakle jednog grandioznog objekta koji će biti oaza za pripreme sportskih klubova. U Ilijašu također počinjemo raditi jedan teren i čini mi se da su te prigradske opštine, kako ih zovemo često, dakle zanemarene kad je riječ o sportu i kulturi, mi im time dajemo značaj i naravno nastavljamo finansirati najveći broj klubova koji u Sarajevu egzistiraju i nacionalnih reprezentacija koje najčešće otputuju na svoja zvančana prvenstva upravo novcem iz kantona Sarajevo. Mnogo toga urađeno, mora se priznati, međutim oni koji to ne žele uvijek će vam spočitati to pitanje vode. Aktuelno, kako je danas stanje u vodovodu i kanalizaciji, šta je zatečeno, šta je urađeno, šta će se raditi u narednom periodu? Pa s pravom ljudi dalje prigovaraju. Kanton Sarajevo, recimo, jedini segment u kom nismo ni milimetra pomjerili ništa je vodosnabdjevanje. To je najveći problem kantona Sarajevo. Dvije godine nismo imali ni izbliz za saradnju sa menadžmentom vodovoda koji imaju svoju viziju kako treba da funkcioniše sistem, vlada svoju, i nakon evo godinu dana borbe, nažalost, koja je trajala predugo, mi imamo jedan novi menadžment koji je potpuno na fonu i tragu ideja, kreacija i politika vlade i to se već u prvih 7 dana njihovog posla vidi. Jako je kratak period, dakle imali smo te duge procedure, promjena, smjena i imenovanja novih ljudi. Direktorica je imenovana nekoliko sedmica je prošlo, čini mi se, ali njeni saradnici imenovani su tek prije 7 ili 10 dana, dakle, tako da je to jedan potpuno novi, svjež, frišak menadžment koji je, sada upravo dolazim sa sastanka sa menadžmentom vodovoda, dakle, pokazao ozbiljne znakove promjena u sistemu. To je drugačiji organizovan sistem, ukinute su ove dnevne redukcije bez da se puno poboljšala hidrološka situacija. Nije to sad neka velika pohvala nikome od nas. Dobar dio noćnih redukcija se polako smanjuje, istina, i popravlja se hidrološko stanje, ali kao što sam rekao, neznatno, oni bolje upravljaju samim sistemom. Možete vidjeti mnogo više ekipa ovih dana na terenu vodovoda koji otklanja kvarove. Ima naravno još uvijek neki stari navik, ali zato nam je potrebno nekoliko sedmica da se stvari postave na pravo mjesto. Vlada je obezbijedila i oni danas na računu imaju blizu 13 miliona konvertibilnih maraka za sve ono što im treba. Apelujemo na njih da uz angažman javnih komunalnih preduzeća, na neke smo ljuti jer neka javna komunalna preduzeća nisu odgovorila zahtjevu da pomognu vodovodu, apelujemo da uključe čak i privatne firme kako bi to bila vojska ljudi na terenu da otkloni prije svega onih famoznih 1000 kvarova u kojima nam curi nekoliko stotina litara vode. I vidjeli ste jednu akciju koja je imala isključenje nekoliko korisnika, dali su 15 dana rok, taj rok ističe ovih dana i onda ćete vidjeti ozbiljne ekipe koje isključuju neplatiše u sistemu. Razgovarao sam s direktoricom, čini mi se da će prvo isključivati neplatiše iz javnog sektora, što podržavamo apsolutno. Dakle, naša javna preduzeća koja ne plaćaju vodu ostaće bez vode ukoliko ne izmire svoje obaveze, a onda i oni veliki dužnici iz privatnog sektora, hoteli,
autopravonce i drugi koji od građana kantona Sarajevo kradu vodu. Dakle, to je beskompromisna borba. Napokon smo dobili borce u Viku i siguran sam da će ta borba dati mnogo bolje rezultate nego do sada. Damir Mašić iz SDP-a kaže da je najveće pitanje kada je riječ o sredstvima EBRD-a za vodovod, pitanje ko će polagati cijevi u Sarajevo. Damir Mašić je predsjednik, moj kolega, mladi predsjednik kantonalnog odbora SDP-a, on se bavi politikom, mi se bavimo poslom. Vidio sam nebrojeno njihovih saopštenja, jedno im je bilo korisno, čini mi se da su ukazali na neke nepravilnosti oko cijene toplana koja je bila retroaktivna i to smo ispravili zahvaljujući sugestiji SDP-a, a onda su ispalili 7-8 nekih emotivnih pisama u kojima nijedno nije imalo smisla. Možda nije znao Damir Mašić da smo mi i njegovom klubu i njegovoj stranci pozvali poziv da delegiraju u radnu grupu vlade svoje eksperte koji će nadgledati zajedno sa nama sve pravilnosti ili nepravilnosti u toku polaganja cijevi i drugih procesa u Viku. Nikada nam SDP nije poslao ni jednog stručnjaka iz svoje stranke ili nekog objektivnog ili nekog iz nevladnog sektora, a evo puni su, ne znam, neki kritika na račun kako nešto nije dobro ili kako ne valja. Možda su još bolje primjer, evo rebalans budžeta u kom od SDP-a nismo dobili ni jedno slovo prijedloga šta bi to eventualno moglo biti bolje. Pozivamo kolegu Mašića, nekoliko puta sam ga pozvao da dođe u posjetu vladi, da vidi kako danas vlada izgleda, da vidi kako izgledala iz vremena SDP-a, da malo uporedimo te pokazatelje i da češće dođe u kantonu vladu u kojoj živi, da možda pomogne nekim prijedlogom kako stvari mogu biti bolje, a to što govori naravno je čisto politikanstvo i nema veze sa onim što mi radimo. Najavili ste velike promjene, šta će se desiti u narednom periodu? Kanton prije svega proživljava ustavnu reformu, dakle i tu smo krenuli, svi su mislili da se šalimo, da nikada neće doći do promjena ili prenosa nadležnosti, nešto što smo sačekali u kantonu. 10 godina je bilo, čini mi se, 15 presuda Ustavnog suda koje nisu poštovane. Mi ćemo izmjenama Ustava i donošenjem zakona o lokalnoj samoupravi ispoštovati sve presude Ustavnog suda koje se odnose na nadležnosti lokalnih zajednica i prenijećemo nadležnosti sve one koje opštine mogu obavljati, prenijećemo i na opštine i pratit će to novac jer se radi zakon o raspodjeli javnih prihoda paralelno. Dakle, to je prvi najkrupniji segment reorganizacije. Očekuje nas reforma u zdravstvu koja treba da dobije svoj akcioni plan do kraja ove godine, integracija nekih javnih ustanova i još bolja usluga građanima sa većim brojem ljekara tamo gdje je to potrebno, a ne tamo gdje su do sad bili u nekim javnim ustanovama koje ne rade obim posla, poput, recimo, ne znam, da ih sad ne nabrajam. Imamo tu ozbiljne reforme i primjenu zakona o visokom obrazovanju. Akademska zajednica od naredne godine se priprema da pređe na trezor, da vidimo potpuno transparentno šta se dešava sa novcem u akademskoj zajednici. Tamo nam ostaju profesori na radnim mjestima, ne idu više po fakultetima oko Sarajeva, asistenti neće voditi nastavu. Idemo u reformu obrazovanja u smislu podrške IT sektoru, turizmu. Mnogo je strateških zahvata, ali je mnogo i ovih kapitalnih projekata koji će biti vrlo brzo vidljivi. Govorili smo o njima na rebalansu budžeta. Još je eklatantniji primjer, blizu 70 miliona imamo novog novca za kapitalne projekte u kantonu Sarajevo u budžetu 2018. Ostaju nam tu isti prioriteti, prva transferzala, 9. dole u Novom gradu, od saobraćajnih gradimo tu zgradu za MUP novu, nabavka vozila, rekonstrukcija vodovodne mreže, nova vozila za gras, zatvaranje tramvajskih stajališta, rekonstrukcija celokupnog sistema led rasvjete, bjelašnica koja već sija potpuno novim sjajem, dobit će još neke prateće sadržaje koji će biti najbolja bez konkurencije u regionu i niz je drugih predobrih stvari koje se dešavaju. Imat ćemo poseban senzibilitet prema institucijama koje se bave radom s djecom s posebnim potrebama. Podržat ćemo JEDUS i udruženje Dajte nam šansu, oni koji zaista marljivo rade sa ovom kategorijom koja zaslužuje posebnu pažnju i sve to zato što danas zato imamo novca jer smo se domaćinski ponašali, pomogli realni sektor, a on nam vratio. Nastavljamo snažnu podršku realnom sektoru zapošljavanju. 10.000 ljudi je novouposlenih u 2 godine i 7 mjeseci rada ove vlade. Evo, kada sam to napamet naučio, mogu još dugo, zaista ima jako puno dobrih stvari. Bitno je da i SDP, i SDA i druge stranke prate ovo što se unutra rade i objektivno o tome izvještavaju javnost. Za kraj tema koja se odnosi na stranku demokratske akcije, jedni kažu Konaković je guja u njedrima SDA, drugi da je SDA guja Konakoviću koja želi da ga napravi neuspješnim. Kako se borite sa tim odnosima unutar stranke i kako mislite da će se sve to i okončiti? Interesantna je ta definicija. Konaković je možda guja u njedrima onih koji posmatraju javno dobro kao svoje i koji ga tako onako eksploatišu dugi niz godina, tamo zapošljavaju koga hoće, tamo tenderšu kako hoće. Dakle, ja sam njima guja u njedrima, to sigurno mogu potvrditi. Takav koncept ne prihvatam, nije to samo poruka mojim stranačkim kolegama, jednom malom broju njih koji tako živi, nego svima onima iz drugih političkih partija koji su tako eksploatisali i doveli na rub propasti ovaj naš sistem u kantonu Sarajevo, zato što je njima bilo bitnije da se tamo zaposle stranački poslušnici, njihova rodbina, nepotistički su primali ljude,
tenderisali na sličan način. Dakle, ja sam sigurno neko ko se protiv toga bori ozbiljno. Šta će mi to donijeti u političkoj karijeri, vjerujte, ne zanima me posebno. Mnogo mi je bitnije da svijetla obraza odem iz ovog mandata i da uradimo sve što je potrebno da se život u kantonu Sarajevo popravi. Vrlo bitno je da ovo što radimo sad istrajemo u tome, dakle, da je to koncept interesa građana u prvom planu, a to što smeta nekim mojim stranačkim kolegama pa pišu pisma, to više govori o njihovom nekom literarnom kapacitetu, književničkom, ima tamo neki interesantni rečenica, naravno netačni, neistiniti, nek se literaturom i pisanjem oni bave dalje i mi ćemo se baviti svojim poslom. Gospodine Konaković, hvala lijepo na izdvojenom vremenu za Dnevnik TV1. Hvala i vama.